Postupak izjašnjavanja na predstojećem referendumu u nedjelju 16. januara bit će sprovedeni u opštini Šid na 39 biračkih mesta. Svoje pravo moći će da iskoristi 29.449 upisanih u birački spisak, kako je saopšteno od strane predsjednika opštinske komisije Milana Filipovića. Glasačka mesta za izjašnjavanje na referendumu i pitanje o promjeni ustava sa za i protiv biće otvorena u 7 časova u nedjelju do 20 naveče. Svoje pravo mogu da iskoriste svi upisani, a bolesna i invalidska lica treba da se u toku dana, sutra u subotu i u nedjelju do 11 časova prijave kako bi ih članovi biračkih odbora obišli kod svojih kuća. U prethodnim danima obavljene su sve pripremne aktivnosti, građani su dobili obaveštenja o mjestu i vremenu održavanja referenduma, a i birački odbori su preuzeli potreban materijal. Po zatvaranju biračkih mesta, članovi biračkih odbora, a njih je ukupno 12, obradit će materijal i proslediti ga opštinskoj komisiji, koja ga također obrađuje i prosleđuje Zavodu za statistiku i Republičkoj izbornoj komisiji, koja je nadležna da da konačan broj izašlih na referendum i rezultatu njegovog održavanja.